odnosi između Srbije i Slovenije su u nekom usponu. Kakav je bio vaš namjen posjete u Ljubljani, odnosno u Sloveniji? U razgovorima sa mojim slovenačkim kolegama provejavao je ton optimizma kada je reč o srpsko-slovenačkim odnosima i mogu da kažem da odnosi između naše dve zemlje ne samo da imaju uzlaznu tendenciju, nego se pokazuje da zaista i u političkom i u ekonomskom smislu Srbija i Slovenija jedna za drugu danas jesu stubovi saradnje u regionu. Dakle, Srbija odnosu sa Slovenijom daje prvorazredni značaj i to kako na političkom planu, tako i na ekonomskom, na kulturnom planu. Razmena između naših ljudi ponovo se približava onom nivou koji smo imali u nekada periodu kada između nas nisu bile granice i nadamo se da u periodu kada između nas u jednom drugom kontekstu želimo da obrišemo granice, ti međuljudski odnosi mogu da budu kruna na našim odnosima zbog toga što bliskost naših naroda jeste najbolja podloga za izgradnju dalje ekonomske i političke saradnje. Da li nam možete raskriti sa kojim ste imali susrete na slovenačkoj strani? Razgovarao sam prilikom posete Sloveniji sa savjetnikom predsjednika Republike Slovenije, sa savjetnikom predsjednika vlade, u Ministarstvu spoljnih poslova sa političkim direktorom Ministarstva spoljnih poslova i svi ovi razgovori bili su upravljeni na jačanje upravo zajedničkog nastupa kada je reč o regionu sa jedne strane, sa druge strane konkretnim političkim i ekonomskim projektima koji će dovesti do toga da razmena između naših zemalja bude zasnovana na obostranoj koristi i zajedničkoj evropskoj budućnosti. Da li ima koje možda nerešeno pitanje između Slovenije i Srbije sad u ovom momentu? Kad je reč o otvorenim pitanjima u našim odnosima, mislim da gotovo da i nema pitanja koje imaju veću političku težinu, a kada je reč o pitanjima koje su zaostala iz perioda prethodne države, kao što je pitanje sukcesije, stvari su pokrenute sa mrtve tačke i mislim da možemo da očekujemo da u narednom periodu bude stavljena tačka na ovo pitanje koje je nasleđe jednog perioda kojim niko od nas ne može da se pohvali.